protestne vožnje taksista u Novom Sadu neće biti, saznajemo u samostalnom sindikatu novosadskih taksista. Od protesta se odustalo posle najave iz kabineta gradonačelnika da će biti preispitana odluka o najnižoj ekonomskoj ceni taksi usluga. Na sastanku sa članom gradskog veća zaduženim za saobraćaj Sinišom Bubnjevićem i načelnikom uprave za saobraćaj Radivojem Pavlovim, predstavnici sindikata dogovorili su i rešavanje problema nelegalnih taksista. Danas se obeležava 93. godišnjica oslobođenja Novog Sada u Prvom svetskom ratu. Tim povodom u porti Uspenske crkve predsednik Skupštine grada Aleksandar Jovanović i zamenik gradonačelnika Zoran Mandić položili su cveće na spomen obeležje oslobodiocima. Zbog radova na sanaciji havarije bez vode će do 13 časova biti do Sitejeva, a do 14 sati ulica Alekse Šantića od Puškinove do Vere Pavlović. Zbog ispiranja vodovodne mreže moguće je lokalni pad pritiska i blaže zamućenje vode ulicama Saveć i Salova i u Lovćenskoj. Zbog havarije u Arse Teodorovića, osim u ovoj ulici, nema grejanja u Masarikovoj, u ulici Pa Pavla broj 16, Lukijana Mušickog od broja 1 do broja 7 i delu ulice Stefana Stefanovića. U Novosadskoj toplani završetak radova i normalizaciju u isporuci toplotne energije za grejanje očekuju u popodnevnim časovima. Povodom dana prosvetnih radnika u Vladi Vojvodine dodeljena je tradicionalna nagrada dr. Đorđe Natošević. Nastavnicima i školama u Vojvodini koji su se u prethodne dve godine posebno istakli svojim radom. Ovogodišnji dobitnici su osnovna škola Petifi Brigada u Kuli, muzička škola Petar Krančević u Sremskoj Mitrovici i srednja tehnička škola Mileva Marić u Titelu. Dodeljene su i dve pojedinačne nagrade i to profesorki tehničke škole u Bačkoj Palanci Jugoslavije Lulić i profesorki biologije u gimnaziji Isidora Sekulić u Novom Sadu, Jovanki Terzić. Posle Zrenjanina nove knjige Teofila Pančića Plavušina dilema, Lasla Vegela Priče iz donjih predela i Mirka Đorđevića Balkanska lađa u Oluji predstavljene su i novosadskoj publici. U svojim delima sva tri autora kritički sagledavaju stvarnost, pokušavajući da je na najbolji mogući način razotkriju i upozore na posledice. Promociju knjiga organizovalo je Nezavisno društvo novinara Vojvodine. Na Novosadskom sajmu u četvrtak 10. novembra biće otvorena 16. međunarodna izložba zlatarstva i časovničarstva Sjaj i trajeće do nedelje 13. novembra. 40 izlagača predstavit će raskošan i modern nakit, vrhunske brendove časovnika kao i opremu iz oblasti zlatarstva i časovničarstva. Za odrasle ulaznice staju 250 dinara, deca do 7 godina, pripadnici Vojske Srbije i policije uz odgovarajuću legitimaciju ne plaćaju ulaz. Vaterpolisti Vojvodine u drugom kolu Evroligi u Novom Sadu sastaju se sa ekipom Špandau iz Nemačke. Novosađani su na startu ovog takmičenja poraženi od Zagrebačke Mladosti, a Špandau od Dubrovačkog Juga. Utakmica će na basenu Sportskog poslovnog centra Vojvodina početi u 19 sati. Do kraja dana u našem gradu pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura 16 stepeni.